U svetu su najskuplje ideje, a najbolje svakako imaju mladi ljudi, pa će tako učenici osnovnih i srednjih škola svoje originalne vizije imati priliku da predstave na 35. takmičenju mladih inovatora u Staroj Pazovi. Prvog dana manifestacije organizovana je radionica na kojoj su učenici edukovani kako da formulišu svoju poslovnu ideju, da je analiziraju i ocene sa finansijskog i etičkog aspekta. Jubilarno takmičenje mladih do 17 godina, dualno vaspitanje koje je sada zadnji 5-6 godina dobilo jednu dimenziju srednjih mladih do 17 godina, kako sebe vide u budućnosti u četiri oblasti. Mi smo do sada imali 5200 mladih, računajući i ove, i to je jedna vertikala koju je pre 6 godina predsjednik države prezentovali smo, on je to usvojio za opstanak i ostanak mladih. Cilj događaja je da se kroz radionice savlada izrada poslovnih planova i predstavljanje poslovnih ideja i na taj način podstaknu mladi da što kvalitetnije i kreativnije primenjuju naučeno. Traže se njihova mašta, odnosno planovi, odnosno predlozi za različite tematske delove četiri sektora, IT sektor, sektor poljoprivrede, sektor zelena ekologija u kome sa živimo i radimo to je, i tako dalje, i sektor privrede i medicine. Organizator ove manifestacije je Savez pronalazača Srbije, a istu je podržala i opština Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem.